Zahvaljujem, predsjedavajući. Drago mi je da još ima kolegica i kolega koji su, evo danas, barem ono što sam ja upratio, malo prije kolega Čomor, nešto sam ja o tome govorio i na sjednici kolegija jutros i danas prilikom utvrđivanja dnevnog reda, očigledno postoji potreba za puno konkretnijim aktivnostima kada je u pitanju izvršna vlast i njeni organi u Federaciji Bosne i Hercegovine. Također sam isto postavio pitanje i sada evo ponavljam, odnosno želim podebljati ovo, zbog čega se nalazi inspekcija pojedinačnih vršenih u proteklom periodu na kontrolisanju cijene osnovnih životnih namirnica i ostalih potrepština, kao i cijene nafte i naftnih derivata, imajući u vidu da su i za jedne i za druge kategorije uvedene marže, još prošle godine gornje procentualne marže. Zbog čega se ne objavi i šta je toliki problem da se cjelokupnoj javnosti, ne više ni zastupnicima u parlamentu, cjelokupnoj javnosti objavi ko su oni privredni subjekti koji su kršili postojeće norme u Federaciji Bosne i Hercegovine i koje su vrste sankcija koje je Federalna uprava za inspekcijske poslove poduzela prema njima. S druge strane, svjedoci smo, zaista, evo ja ne znam i volio bi da me neko ispravi, i jednu jedinu mjeru od strane vlade Federacije Bosne i Hercegovine koja je donešena, a koja bi imala za cilj da se riješe ili barem ublaže posljedice ove zaista enormne inflacije i nevjerovatnog nezabilježenog povećanja cijena, prije svega ponavljam osnovnih životnih namirnica, naravno nafte i naftnih derivata, u proteklih sigurno 20 godina. Znači 2008. godina, odnosno 7., 8., 9. posljedice one globalne recesije su bile, izvinite na izrazu, mačiji kašalj u odnosu na ovo što se sada dešava, a projekcije će biti da će biti još gore. I moje jednostavno pitanje vladi je šta zapravo uopšte radi vlada Federacije BiH? Ima li ikakvu viziju, ima li ikakav plan, postoji li ikakav program, postoje li ikakve konkretne mjere koje će, ponavljam, dovesti do toga da se barem dio ovih stvari sanira. I uzročno posljedično tome, robne rezerve. Robne rezerve u Federaciji Bosne i Hercegovine postoje da bi neko primao platu i bio direktor tih robnih rezervi. One postoje da regulišu tržište. Otvoreno pitanje i premijeru i direktoru robnih rezervi. Na koji način je uopšte do sada i da li je uticano na kontrolu, odnosno na kretanje cijena, prije svega ovih osnovnih životnih namirnica, putem robnih rezervi. Drugo pitanje, imamo li mi uopšte robne rezerve? Kolike su one? Gdje su smještene? Kada ih planiramo aktivirati? I treće pitanje, završavam, u sklopu ovih robnih rezervi, zbog čega se u Federaciji Bosne i Hercegovine ne koriste naftni terminali? Podsjetit ću vas, prije nepunih 10 godina su poslije dvije decenije konačno vraćeni u vlasništvo Federacije Bosne i Hercegovine. I logičko, laičko pitanje, zbog čega oni nisu napunjeni u ljeto 2020. kada je litar dizela bio u maloprodaji 1,5, 1,6 konvertibilnih maraka i danas, na primjer, aktivirali kada ovo sve divlja. I zbog čega su oni uopšte prazni? Prema informacijama koje mi imamo, a volio bi da budem demantovan, mi uopšte nemamo nikakvih zaliha kad su u pitanju tečna goriva u Federaciji Bosne i Hercegovine. Hvala vam najviše.